Bosna i Hercegovina do kraja ove ili najkasnije početkom naredne godine podnijeće aplikaciju za članstvo u Evropskoj uniji. Najavio je to danas u Sarajevu predsjedavajući vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić, a nakon sastanka sa šefom delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Lars Gunnar Wigemarkom. Zvizdić i Wigemark razgovarali su i o početku primjene sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju koji je danas stupio na snagu. Poručuju, SSP će dovesti do još bliže suradnje Evropske unije sa vlastima u Bosni i Hercegovini i pojačati političku, ekonomsku i trgovinsku vezu države sa zemljama ovog političkog bloka. SSP-om se utvrđuju zajednički politički i ekonomski ciljevi i ohrabruje regionalna saradnja. Za bosansko-hercegovačke političare odmrzavanje sporazuma najvažniji je događaj. Predsjedavajući vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić ocijenio ga je kao otvaranje nove perspektive državi. Otvorit će se na novi politički dijalog kojim ćemo pratiti i jačati naše odnose između Bosne i Hercegovine i Evropske unije. On će se raditi kroz nekoliko bitnih tijela. Prvo od njih jeste vijeće za stabilizaciju i pridruživanje koje ćemo odmah formirati. Biće sastavljeno između predstavnika Evropske unije, Evropske komisije i vijeća ministara i na tom vijeću će se razmatrati sva važna pitanja koja se pojave u okviru realizacije ovoga sporazuma. Osim toga, podršku vijeću će pružati i Odbor za stabilizaciju i pridruživanje, čije se formiranje očekuje u narednom periodu. Zvizdić optimistički tvrdi da bi već do kraja ove ili početkom naredne godine Bosna i Hercegovina mogla podnijeti molbu za punopravno članstvo u Evropsku uniju. Kada govorimo o podnošenju aplikacije, bez obzira koliko to možda izgledalo ambiciozno iz ove perspektive i u ovome trenutku, ja sam i dalje veliki optimista da ako budemo provodili ove reforme na način da se pokažemo kao kredibilni partneri Evropskoj komisiji, Evropskoj uniji, da bi krajem ove ili početkom naredne godine mogli podnijeti aplikaciju za članstvo. SSP će imati i mnoge direktne ekonomske koristi za Bosnu i Hercegovinu, povećanje investicija, bruto nacionalnog dohotka te otvaranja novih radnih mjesta, naglašava Zvizdić. Prema ocjeni specijalnog predstavnika i šefa delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini, Larsa Gunnar Wigemarka, stupanje na snagu SSP-a daće okvir koji omogućava Bosni i Hercegovini ozbiljne iskorake i rad na potrebnim reformama. Ovo zaista jeste jedan historijski prelomni trenutak u odnosima između Evropske unije i Bosne i Hercegovine. SSP je prvi korak u procesu pridruživanja zemlje ka Evropskoj uniji i glavni je okvir za međusobne odnose. Podrazumijeva usklađivanje zakonodavstva Bosne i Hercegovine sa standardima u Evropskoj uniji. Samim tim se građani približavaju u Evropskoj uniji. Moram naglasiti da članstvo u Evropskoj uniji nije nešto što se dobiva na poklon. To je nešto na čemu morate raditi, a mi ćemo dati podršku u tome. U završnoj fazi i izrada ekonomske reformske agende, a prilikom posjete komesara Hana za 10 dana, očekuje se i potpisivanje iste, koja će značiti ozbiljan oporavak ekonomije Bosne i Hercegovine. Savjet Evropske unije za opće poslove usvojio je 21. aprila odluku o zaključenju SSP-a sa Bosnom i Hercegovinom, koja ga je parafirala još 2008. godine, čime je počela primjena samo trgovinskog dijela tog sporazuma, ali ne i politički dio koji tretira pridruživanje i članstvo u evropskoj porodici.